الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi ćemo nastaviti na našu tematiku. A govorili smo protekle četiri otprilike o ahlaku. I najviše pažnje smo posvetili stanju srca. Zatim malkice smo dotaknuli se jezika. I opet vezano za srce. Rekli smo prošli put, ako se sjećate, da je ahlak kod vjernika najvažnija tematika. Nakon tevhida, jedna od najvažnijih tematika, ako se može tako da kaže. Naprotiv, Ibnul Qayyim al-Jawzi je rekao: "Ad-dinu kulluhu khuluqa." Čitava, kaže, vjera je sazidana i bazirana na ahlaku. Čitava vjera, braću. Kako je između ostaloga Ibn Tejmije pojasnio kada je definisao iman čovjekov, on kaže da djela čovjeka pokazuju ono što se u srcu nalazi. I djela čovjeka jesu vaga koja mjeri iman čovjeka. A mi smo rekli da između ostaloga, kada se sastoji iman, iz čega se sastoji, sastoji se između ostaloga iz govora i djela. A srce se ne spominje, neki su ga definisali, ali on je osnova. Ali djela pokazuju ono što se u srcu nalazi. Također, ponašanje naše pokazuje stanje našega srca i onoga što se nalazi u njemu. A moja i tvoja djela jesu odlika imana kojeg posjedujemo. Može neko govoriti i može neko se prsati da on ima veliki iman i da on do gotovo beskrajnih granica neudubila, vjeruje Allaha Đelešanu, njega se boji. Međutim, djela pokazuju stanje tvoga imana, stanje tvoga ahlaka. Zato nije pogriješio Ibnul Qayyim al-Jawzi kad je rekao: "Ad-dinu kulluhu khuluq." Čitava vjera je, kaže, sazidana, bazirana na ahlaku. Zatim kaže: "Faman zada alejke fil khulqi zada alejke fi dini." Pa kaže, ko bude uzročnik popravljanja tvoga ahlaka, znaj dobro da je taj također uzročnik popravljanja stanja tvoje vjere koje imaš. Mi, braćo, padamo na banalnim stvarima, vjerujte mi. Na malim stvarima padne se na ispitu po pitanju ahlaka. Ali nemojte misliti da ako si pao po pitanju ahlaka, pao si po pitanju vjere. Pao si po pitanju vjere. Nemojte misliti ako si nešto uradio naopako po pitanju odnosa prema komši ili ljudima, bratu muslimanu, sestri muslimanki, zajednici muslimana, državi, da si ti to uradio, tek ništa. Jok. To je krnjavost tvoga imana, to je krnjavost tvoje vjere. Možda se budemo dotaknuli ovoga malo kasnije. Zatim smo rekli da Ibn Qayyim al-Jawzi između ostaloga rekao da sastavni dijelovi ahlaka pozitivnog i lijepoga jesu četiri stvari. A sastavni dijelovi lošega i ružnog ahlaka jesu četiri stvari. Ko bude imao ove četiri stvari prisutne kod sebe, prepoznaće. Je li od onih koji ima, a čine sastavni dio lijepog ahlaka muslimana, ili su sastavni dijelovi stvari koje čine ružan ahlak kod muslimana.
Pa je između ostaloga spomenuo četiri stvari po pitanju osnova lijepog ahlaka vjernika. Pa je rekao između ostaloga šta? As-sabru, strpljivost. Zatim je rekao šta? Ifatu ili čestitost. Zatim je rekao dalje šta? Šuđa'atu, hrabrost. A zatim četvrta kaže el-adlu, pravednost. I zatim je opisao svaku od njih. Da strpljivo podnosiš ono što do te pogodi. Da li od ljudi, da li od društva, da li od iskušenja koje im Allah Dželešanuhu iskuša. Iskušenje na poslu, iskušenje u porodici, iskušenje u komšiluku, iskušenje u društvu. Hoćeš li da budeš arogantan, hoćeš da planeš, hoćeš uraditi pogrešan postupak koji mogu tebe koštati, mogu koštati zajednicu muslimana, mogu koštati zajednicu s kojim se ti družiš, veoma lahko. Sjećate kad smo govorili o negiranju lošega djela, nekad davno, prije par godina, kakvi su uvjeti da se to može da uradi? Al-ifetu kaže čestitost, da budeš čestit po pitanju zarade i metka, po pitanju zuhda ili po pitanju nepohlepnosti za dunjalukom. Čestit prema svojoj supruzi, sigurne žene od tvoga pogleda. Jedan islamski učenjaka između ostaloga spomenuje podatak, kaže, kada su ashabi osvojili današnji Jerusalem, Šam, kaže, žene kršćana osjećale su se sigurnije u prisustvu ashaba nego, kažu, prisustvu svojih očeva. Ovako se izrazio. Dakle, kad su osvojili taj predio, u tom predijelu živjeli su kršćani. Lekum dinukum velije din, vama vaše stanje u kojem se nalazite, a nama naš tevhid kojeg imamo, Allah azza wa jal. Nikog ne prisiljava se da uđe u islam, la ikraha fi din. Nema prisile, ali kad uđeš, gotovo je. Na tebe se svi propisi odnose koji na mene. Ko ostane na svojoj vjeri, ostane, propise za njega važi. Kaže, žene kršćana su osjećale se u prisutnosti ashaba. Kada bi oni, znači, prolazili, gdje su oni bivali, osjećale su potpunu, apsolutnu sigurnost. Bolje, kaže, nego što se osjećaju kod svojih očeva ili muževa. Zamislite koji je to osjećaj. Zamislite koji je to osjećaj. Ali taj osjećaj ne može, braćo, kupiti. Trebate ga izgraditi kod naroda. Taj osjećaj se ne može kupiti, nego se gradi kod svijeta. Zamislite kada bi mi bili u toj poziciji da osvoji se teritorija, a zatim, znate šta sve se događa? Ako biva, znači, drži se vjere, pridržava se propisa i tako dalje. Dan danas ovo imate u ovoj državi za ratne zločine koji su počinjeni sa ove ili one ili treće strane. Ali, braćo, kada bi se ljudi pridržavali Allahove Đelešanuhu vjere, ovoga ne bi bilo nikako. Dakle, sigurnost dolazi, braćo, s ove strane. Sigurnost dolazi s ove ahlaka insana. Da kad izađeš na ulicu, svi su sigurni u tvoje stanje. Niko se ne boji tvog pogleda, ćeš pogledati za njegovom čerkom. Niko se ne boji tvog jezika da ćeš ga uvrijediti. Niko se ne boji tvoje ruke da ćeš mu štetu nanijeti. Niko se ne boji za svoj imetak da ćeš ga ukrasti. Sjećam se jednom policajac u Jordanu kad sam bio. Vjerujte mi da narod u Jordanu spram Egipta nije isti. Egipat je dosta, narod je dosta mekši. Malo su Jordanu tvrđi. Ali, jedan put kad sam sa njim razgovarao, kažem, Hidneba, nije sve kod nas ovdje u Jordanu tako loše. Jeza, narod ne pridržava se dovoljno vjere. Jeste ovo, jeste ono, jeste ono. Ali, kaže, mi imamo u Jordanu jednu stvar. A to je, kaže, da zaspiš na asfaltu sad ovdje i ostaviš novčanik pored sebe. Niko ti neće naštetiti ni tebi, ni tom svom novčaniku. Niko, kaže, neće naštetiti ni tebi, niti tvome novčaniku. Ovo se, braćo, ne može izgraditi tek tako. Pored državnog aparata koji pazi, potrebno je izgraditi društvo da pazi na tebe, a ti da paziš na njega. Ovo se ne može tek tako dobiti. Državna sigurnost, braćo moja draga, znači mnogo. Mi nismo toga svjesni. Država u kojoj živite, vjerujte mi da znači mnogo, ni toga nismo svjesni.
Upitajte palestinski narod kako je biti bez države. Upitajte palestinski narod kako je biti bez države. Često čuješ glas, vjerujte mi, da opsuje državu. Jeste čuli to? Čujete to od onih koji pridržavaju se ko bila vjeri. Često se dogodi. A šta misliš da nemaš države? Ja, braćo, znam mnogo palestinaca, kad sam bio u Jordanu, upoznao sam, koji žive u Jordanu. 60% Jordanaca su palestinci. To je neoficijalna brojka. Neoficijalna brojka. Oficijalna je 40% palestinaca, 60% Jordanaca. Ali neoficijalno jeste obrnuto. Odnosno, više palestinaca ima u Jordanu nego Jordanaca. Koji su pobjegli ili pribjegli muhađiri iz svoje zemlje došli vamo. Imaju ista prava, nemaju, braće. Arapi jedni, Arapi drugi, muslimani jedni, muslimani drugi. Nema ista prava, nema ista prava. Zato blagodat sigurnosti, blagodat države, braćo, ne može se platiti zlatom da se plaća. Ali nema bolje sigurnosti kada muslimansko društvo izgradi sigurnost na osnovu vjerskih načela. Zatim kaže šuđa ili hrabrost kad zatreba i gdje treba. Zatim kaže el adlu, pravda. Da se pravedno postupa kako prema sebi, tako prema drugima. A zatim je spomenuo 4 temeljne stvari koje su odlika ružnog ahlaka. Pa je prvo rekao šta? El džehlu, subhanallah, nabi. Neznanje je prva odlika lošeg ahlaka. Neznanje je prva odlika lošeg ahlaka. Zato je na muslimanu da postane od onih koji će da zna. Nemoj biti neznalica. Nemoj biti nepismen, nemoj biti polupismen. Ako je bila situacija taka kako je bila, da se nisi mogao obrazovati, nemoj dozvoliti da tvoja djeca postanu neobrazovana. Ni u kom slučaju. Vi znate kako su naši, braćo, mi za zapadom po ovom pitanju zaostajemo možda 60 godina. 60 godina. Meni ljudi stari pričali, koji su bili u Njemačkoj ili Austriji, kaže, otac mu inženjer, a on njega školuje, studira nešto. To je bilo 50-ih godina, 60-ih. 60-ih, pa na 70-te. Otac inženjer, a sin studira visoke nauke. A tada naši očevi koji su tamo išli raditi, išli su raditi bez osnovne škole ili sa 4 razreda ili sa osnovnom školom. Možete zamisliti koliko su, znači, oni odskočili. Otac inženjer, pa sin inženjer, pa njegov sin inženjer, pa njegov sad sin koji je poput nas i na tom stepenu. 3 ili 4 generacije iz nas su nas preskočili. I dan danas mi ovdje u ovoj sredini toga nemamo. Šta? Da se obrazuje svaki onaj koji završi srednju školu, naprijed da ide. Znate, braćo, mena doktora, kad sam bio danu pričao, kaže, u Izraelu, kod Židova, ne imate, hoće li te primiti na fakultet, nećete primiti, hoće li neće. Jok, svi se primaju, ko hoće da se upiše, upiše se, kogod hoće. S dvojkom završio srednju školu, upišeš se, upišeš. Ali, tamo imate kod njih sistem koliko si od 100% osvojio na kraju godine. Koliko si osvojio od 100%. Nećete oboriti jednu godinu. Koliko od 100% si ostvario. Ako si ostvario 51%, nećeš naći posla nigdje, gotovo. Ako si ostvario 89, 90, 91, 92, 95, 98, ovako te nosi. A u nas je kod nas. Doći, ne samo kod nas. Ne samo kod nas. Pasti, ja sam bio u Egiptu. Također u Egiptu imate mogućnost, kogod je završio osnovnu srednju školu, možeš se upisati na fakultet besplatno. Koji želiš, državni, besplatno. Samo da nisi tuta, što se kaže, ne udbila u znanju. Ne znaš ništa. Jesi li prošao pozitivno, ne možeš se upisati na najznamenitiji fakultet, recimo. Ali možeš upisati nešto svome, shodno svome onaj procentu koji si osvojio na ispitu srednje škole. Jer tamo nije kod nas, da imate sad ovaj, završiš 4. razred, pa ne znam, a tu ne. Tamo imate isto također 100%. Svaka godina imate konačne ispite na kraju i koliko svoje 100%, s odnosno tom procentu, ti se upisuješ na fakultet.
Ne može se upisati na šarijatsko pravo, tada je bilo onaj koji ima ispod 70%. Nije mogao se upisati. A na usulu fiqh, na tefsir, na hadith, na onaj arapski jezik, na istoriju, na dirasatul islamije, mogao se upisati svako onaj koji ima ispod 70%. Niko se nije mogao upisati na šarijatsko pravo koji ima ispod 70%. Da znate dobro. Znači, ovo dole sve ostalo, mogu se upisati s dvojkom da si prošao u srednjoj školi, što se kaže ovdje kod nas. Ja znam mnoge iz Bosne koji su došli studirati na Azhar pa su pisali istoriju. Istoriju. To vam je, braćo, onaj odsjek arapskog jezika. Imate sad fakultet arapskog jezika i onda imate tamo odsjek u arapskom jeziku, jeste odsjek istorije. Znate šta vam je tu? Što kaže u nas narod, dno od dna. Završio tamo, vratio se u Bosnu, završio Azhar, nije završio istoriju, tako na diplomi stoji. Zaposlije se najbolje onaj sisteme ovdje i on radi. A ti koji završiš šeratsko pravo, jok, ne možeš. Al-adl, pravda, braćo. Jeste osnova šta koji mora posjedovati onaj koji još ima dobar ahlak i lijep ahlak. Zatim, rekli smo šta, druga stvar, prva je džehl, druga je šta? Zulm. Ili zulum. Nepravda. Kod koga se nađe neznanje i kod koga se nađe nepravda, već je potonuo. Po pitanju osnova njegovog ahlaka. Treća stvar jeste šehvetu. Jeste požuda. Da li požuda za imetkom? Da li požuda za hranom? Da li požuda za tuđem? Da li požuda za ženama? Kod koga se ovo nađe, on je gotovo već utonuo. I posljednja stvar jeste šta? El gadabu ljudni. Kod koga se nađe ova četvrta, taj za njega više spasa nema. Osim kome se Allah Đelešanu smiluje. Kod koga se nađe, znači šta? Ove četiri. El džehlu, val zulmu, val šehvetu, val gadabu. A kod koga se nađe jedna od ove četiri, može se izliječiti. Dvije, postoji nada. Tri, teško. Četvrta, gotovo. Jer smo rekli, između ostalog, kako se sjećate, da ahlak jeste nešto što se naslijedi. Osobine jesu koje se naslijedi. Vrsta jedna. I druga koja se pridobije izučavanjem, treniranjem kroz život. Sjeća se toga. Dokaz ove prve, da čovjek kad pridobije to, dobije od Allaha azza ve džele, odnosno naslijediš kroz gene. Jeste primjer, braćo moja draga, primjer Isa alejhisselam. Kada je Allah dželešanuhu poslao meleka Džibrila Merijemi, فَتَمَثَلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. Kako kaže Allah Đelešanu, kad je došao, došao je, kaže šta? U ljudskom obliku. Ona sama. اَعُوذُ بِرْرَحْمَانِ مِنْ كِنْ كُنْتَ تَقِيًّا. Pa je rekla šta? Kad ga vidla u čovječijem obliku, rekla je, tražim zaštitu kod milostivog ako si od onih koji se Allaha boje. Ovdje se ogleda dokaz da čovjeku može doći melek, može. Jedan i jedan. Grupi, također. Može doći u množini, može. Imate to. Dajfo Ibrahim, kad su došli gosti Ibrahima, alaihi salam, došli su u množini. Također dokaz u hadisu, kada je došao Džibril, alaihi salam, Allahume poslaniku, sallallahu alaihi salame, u obliku čovjeka i opisana njegova kosa i njegova odjeća. Je li tako? I ovaj hadis se zove kako? Poznati hadis, hadis u Džibrili. Da li neko od vas može ovako dokučiti zbog čega se taj hadis tako zove? Džibril došao da područe vjeru. Dobro. Molim.
Zato što je rijedak. Molim. Rijedak, pošto je dva puta. Ne. Ovaj hadis, hadis u Džibrilu je postao poznat po ovome zašto? Zato što je najbolji poslanik Muhammed s.a.v. a najbolji melek, melek u Džibril, jedna stvar. Šta je još važno ovdje? Džibril pita Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam, a Allahov poslanik s.a.v. odgovara. Džibril pita o znanju određenom, a Allahov poslanik s.a.v. odgovara. I došla je treća stvar dole, kaže, i kada je upitao jednu stvar, rekao je, onaj koji upita ništa ne zna bolje od onoga koji pita. Četvrta stvar jeste da je došao i opisan je njegov izgled. Ha. Peta stvar jeste da je obavijestio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme pred ashabima njega o predznacima sudnjega dana i tako dalje. Zato što su ove stvari vezane za poslanika Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i vezane su posebno za Džibrila, pa je postao poznat po tome nadimku. Pa je rekla ona, tražim, kaže, zaštitu od, od milostivog od tebe, ako se od onih koji se Allaha boje. Kažu islamski učenjaci, zatražila je zaštitu od Allaha pred njim. Danas kada bi došao neko od nas pred neku ženu, sama, mlada, neudata, mnogi od ljudi bi rekli izvrsna prilika. Kada bi rekla ona ovo, on bi se smijao možda na njezinu izreku koja je rekla. A ako bi možda pozvala policiju, pobjegao bi. Doći mu ono vrijeme, kada se spomene ovo, ljudi su se, što kaže, zalidi se na mjestu. Zločin se nije radio ne zbog vojske koja je bila, nego zbog toga što Allah sve nadzire, i to su ljudi tada znali. I bojaznost od Allaha Đelešanu bila je velika, doći danas bojaznost je mala. Nadzor ili što bi, svjesnost nadzora Allah azza wa jalla čovjeka bila je šta? Ogromna. Dočim svjesnost danas je ta minimalna. Kale innema ene rasulu rabbik. Kaže, naprotiv, ja sam, kaže, poslanik koji je poslat od tvoga gospodara. Li ehebe leki gulamen zekija. Kaže, da te obradujem da će ti Allah Đelešanuhu poklonuti gulamen zekija, muško dijete koje će biti sa najljepšim osobinama koje mogu da postoje. Ovdje se ovako prevodi, tumači, doći prevod bukvalni, kad bi neko prevod bukvalno drugačije bi se shvatilo. Ali ovo je tumačenje ovoga. Kale tenna jakun li gulam, kaže, kako da ja imam muško dijete? Volem jem sesni bešer, volem ekun berija. Kad me nikako nije nijedan čovjek oženio, nisam udata žena, niti sam ja od onih prostitutki ili koja to radi tako i tako. Znači, nesvatljivo to da bude. Šta nas zanima ovdje i dalje i do dole? Mena zanima ovdje, zanima nas šta da je rekao Melek Džibril, da je Allah Đelešan odredio, odlučio da je obraduje sa muškim porodom koji će da bude najljepših osobina. Li neđa'alehu ajete lin nasi. Da ga kažu, učinimo kako kaže Allah Đelešanu dole ispod, da bude ajet svim ljudima. Wa rahmete minna. I da bude, kaže, između ostalih onih, od onih koji će imati kod sebe posebne, posebne stvari vezane za milost ili samilost. Ovo se može tumačiti da ne idemo dalje. Ali vezano za milost koju će on posjedovati i koja će biti, znači, njemu priličena. Dakle, poseban insan sa posebnim osobinama i posebnim ili posebnom ulogom koji će da odigra u svome životu kod dvije nebeske religije. Jedna nebeska religija, takozvana, ga ne priznaje. Koja je? Židovi. Ili židovstvo ne priznaje Isusa. Ne priznaju, braću. Dobro. Ovo je dokaz šta?
da Allah subhanahu wa ta'ala stvorio čovjeka sa osobinama koja ima kod sebe. I te osobine nosi, ako su pozitivne, njemu su vrata otvorena. Hadis ili dokaz za pridobljenost određene osobine koja se može da pridobije jeste hadis koji bilježi imam Buhari u svome sahihu. Gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nije, kaže, hrabar onaj koji je vješt i jak u borilačkim vještinama. Nije hrabar, ili nije jak, u stvari, nije jak onaj koji je vješt u borilačkim vještinama, u hrvanju, ovdje se odnosi. Innema šedidu men jemlik nefsehu. Nego je naprotiv junak ili hrabar je onaj ili ima u sebi jačine koji uspije da ukroti svoje u duš ili svoje srce indel gadabi u momentu ljutnje. U momentu čega? Ljutnje. Kad te spopane nešto, kad dođe što se kaže 5 do 12, da uspiješ šta? Da ukrotiš svoje srce. Da ne kažeš riječi. Da unaradiš postupak koji će te supo koštati u budućnosti. Ali u momentu ti ga ne vidiš. A u budućnosti te skupo košta. E ovdje se vidi šta? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučava da se treniranjem može da postigne šta? Lijep ahlak, može. Zato i učinjaci ovo uzmaju kao dokaz šta? Da se može sa pridobijanjem određenih osobina da se lijep ahlak, iako ga čovjek ne posjeduje, iskristališe i dođe na svoje mjesto. Imate raspravu sad islamskih učenjaka, da li je bolja ova urođena osobina ili osobine koje se pridobiju po pitanju lijepog ahlaka. Jedni kažu ovo, jedni kažu ono. Zatim govori o pozitivnostima ove urođene, to je urođeno, to je najljepše. Međutim, pazite, koliko je ljudi sa lijepim urođenim osobinama koje su u lošem društvu počinili najlošija djela. A koliko je ljudi koji su bili ljudi jučer bili nevjernici, a postali su vjernici sa najljepšim osobinama. Ja sam, braću, imao priliku da upoznam jednog brata kad sam bio na studiju, koji je primio islam iz Rusije. Iz Rusije čovjek. Kaže on meni, vallahi, braćo, ovako mi kaže. Muhidine, kaže, znaš li da sam se, kaže, ja borio protiv muslimana? Kažem, kako? Kaže, kad je bio rat u Čečeniji, znate da je ruska vojska došla u Čečeniju, kaže, ja sam, kaže, bio u toj vojsci, ja sam, kaže, bio i borio se protiv muslimana. Zamislite. A sa mnom studirao kasnije. Pa je primio islam. I postidit se njegovoga i znanja i ahlaka. I njegovoga pomaganja, braćo. Njegovoga pomaganja. Majka mu bila u Australiji, udata koruskinja, udata za nekog tamo Australijanca. Pare mu slala. Znate da je pomagao studente koji nisu imali, on je pomagao, između ostalo. On je jedini među nas koji ima auto tad na studiju. On ima auto svoje i šta god treba, on je bio na usluzi. Jučer se borio protiv muslimana. Jučer se borio. Pa je postao musliman. Pa je preskočio nas koji smo bili na studiju, preskočio nas sa svojim, nećemo reći, hajdi, ali je sa svojim osobina preskočio. Sa znanjem možda nije, jer teško mu je išlo. Ali je sa osobinama svojim nas preskočio. Vidite. Dakle, niko ti ne mora značiti ako imaš loše osobine da ćeš biti od onih koji će završiti kako ne treba. Ne, mogu se popraviti. A isto također, koliko je onih koji su bili kako treba, ko bi vam, a završili su na kraju kako ne treba. Kaže mi jedan od studenata iz Kuvajta, kaže, bi studirao sa mnom, policajac je po profesiji, kaže, između ostalog, ja pitan, šta ti je najteže bilo u tome životu? Momenti najteži, svašta vidiš. Kaže, vallahi, kaže, mohi, najteži mi je, kaže, bilo. Dobili smo, kaže, jedan puta poziv da dođemo, neki čovjek je, kaže, umro, žena vrišti, kaže, smo, kaže, došli tu, zatekli smo, kaže, ženu bez odjeće, njega bez odjeće, ona krevetu, kaže, mrtva, ona, kaže, sva svisnula. Nije njegova, kaže, žena.
Nije, kaže, njegova žena. Uviđaj kad smo izvedli podaci tamo vamo. Znači, čovjek umro, šta da mi oprostite, činjeći blud i zinaluk. Ima svoju ženu, on ima svoga čovjeka. Ima svoju djecu, on ima svoju djecu. U Kuvajtu, braćo. Musliman, musliman, ali kada se taj ahlak sluši, gotovo je. Sve se radi. Sve se radi. Kaže Allah Đelešanuhu, između ostaloga, rekli smo, braćo, da je posjedovanje lošeg ahlaka bolest. Posjedovanje lošeg ahlaka jeste bolest. Kao što čovjek oboli od tjelesne bolesti, također oboli od bolesti srca ili bolesti koje narušavaju ahlak. Kada je čovjek, braćo, bolestan, mnoge stvari mu smetaju. Je li tako? Bolestan tjelesno. Mnoge stvari tome čovjeku smetaju. Tako čovjeku kojeg bolesnog srca ili ne posjeduje lijep ahlak, ima loš ahlak, mnoge stvari koje ljudima sa zdravim razumom, lijepim ahlakom ne smetaju, njemu smetaju. Također, bolest kada oprva čovjeka, ne može više, braćo, da radi ono što je radio dok je bio zdrav. Jel tako? Također, čovjek kada oboli, srčano oboli, moralno oboli, također ne može da radi stvari koje zdravome čovjeku sa zdravim srcem izgledaju potpuno normalno da ih uradi. On ih ne može uraditi. Ne može ih uraditi. Ovo morate da uzmete na sadrim kako to hoda. Međutim, kaže Allah dželešan: "O yeshfi sudure qaumin mu'minin." Allah je, kaže, taj koji liječi srca vjernika. "Wa yudhibu ghayza qulubihim." I on je taj koji sa srca vjernika, vidite, qulubihim, srca vjernika, odnosi ono što ga je okovalo. Krutost. Kruto srce. Osorno i grubo. Bolesno srce. Ili uzročnik biva što je propisano od Allaha Đelešanu da se srce vjernika liječi i da sa njegovoga srca šta? Odlaze bolesti koje se u njemu i na njemu nalaze. Zatim kaže na drugom mjestu: "Ja ejuhen nasu kad dža'etkum mav'izatum min rabbikum wa šifa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmetun lil mu'minin." O ljudi, kaže, došlo vam je, kaže, šta? Mav'iza, obavijest od Allaha subhanahu wa ta'ala min rabbikum, od vašeg gospodara. A zatim, ovo za ljude. Lijek onoga što se nalazi u srcima vjernika, wa hudan wa rahme, i uputa i milost. Ovo po jednom tumačenju. Opomena za sav narod došla u Kur'anu od Allaha azza wa džal i od onoga sa čim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao. A zatim je za posebno za vjernike došlo šta? Lijek što se nalazi u njihovim srcima, u prsima srca. I huda, uputa i milost. Jedni kažu ovo se odnosi na sve ljude. Ovaj ajet se odnosi na sve ljude. I do mev'iza za sve ljude. I lijek što je u srcima za sve ljude. I uputa za sve ljude. I milost za sve ljude. Razilaženje kod islamskih učenjaka po pitanju tafsira ovog ajeta. I došlo je hadisu koji bližamo Buhari u svome sahihu. Ma enzela Allahu da'en illa enzela lehu šifa. U rivajetu deva. Kaže, Allah Đelešanuhu nije spustio ni jednu bolest, a da za nju nije spustio također i lijek. U rivajetu osim, kaže, el herem. Herem, jedni to tumače kao smrt, a drugi tumače u osnovi kako je došlo, jeste šta? Oronulost, kada čovjek oroni od starosti, nema za njega više, što se kaže, gotovo, nema lijeka. Dolazi starost, iznemoglost.
i tako dalje. Jedni to tumače kao smrt, kako je došlo u drugim rivajetima, po ovome pitanju, vallahu alam. Ibn al-Qayyim al-Jawzi, kada je ovome govorio o hadisu, kaže on između ostaloga, da Allah nije dao ni jednu bolest, a da za nju nije dao lijeka, kaže. Ovo je njegovome dijelu, ad-dawa, kaže, وَهَذَا يَعُمُّ أَدْوَاءَ الْقَلْبِ وَالْرُوحِ وَالْبَدَنِ وَأَدْوِيَتِهَا وَقَدْ جَعَلَ نَبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ جَهْلَ دَاءً وَجَعَلَ دَوَاءَ سُؤَالَ الْعُلَمَا. Kaže on, ovo se kaže odnosi na sve bolesti. Znači, Allah je, znači, nije spustio ni bolest. Bolest, kaže, tijela. Bolest, kaže, srca. I bolest, kaže, duše. Tri stvari imate kad čovjek oboli. Oboli tjelesno, oboli duševno i oboli srčano. Ne zna se, braćo, koja je gora. Ha, zatim kaže on, وَقَدْ جَعَلَ نَبِيُّ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَمَ, kaže, وَأَدْوِيَتِهَا, a isto također kaže, dao je za sve tri bolesti i lijek za tijelo, i lijek za dušu, i lijek za srce. Jedni islamski učenjaci kažu da je Kur'an lijek za sve. I za tijelo, i za dušu, i za srce. Ali pazite sad, braćo, ovo. Ovo možda je u nekim generacijama nekada bilo. Ovo je možda nekad u nekim generacijama bilo. Danas je to veoma teško. Zašto? Imate hadis koji imama Ahmeda u Musnadu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Čovjeka je ujela zmija, u rivajetu škorpion. Pa mu je ashab učio Fatihu, pa je bio izliječen. Fatihu, pa je bio izliječen. Otrov ubija, ali Fatiha je bila lijek. Protiv otrova. Učili su rukju za groznicu. Kur'anom su liječili groznicu. Kur'anom su liječili glavobolju. U ono vrijeme. Danas, braćo moja draga, je, nažalost, došla sa tankim imanom, sa tankim ahlakom, sa tankim lijepim osobinama kod sebe. I ne može naći da Kur'an bude lijek. Zatim kaže, kad žal ne bio, sallallahu alejhi ve selleme, džehle de'e. Kaže, a poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, opisao i rekao da je neznanje bolest. Eto, gledajte. Neznanje bolest koju treba da liječiš i ja i ti. Ja sam, braćo, bio u Egiptu, tako mi uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Nisam našao više muslimanki obrazovani sa visokim obrazovanjem nego u Egiptu. Od svih ovih zemalja vamo, južno-balkanskih i ne znam nija čega. Žena sa niqabom, doktor islamskih nauka. Žena sa niqabom, doktor medicine. Žena sa niqabom predaje fiziku. Pokriveno muslimanka, jedan kroz jedan. Dođeš u Bosnu i Hercegovinu, ne možete naći gotovo obrazovanu vjernicu da je sa visokim obrazovanjem. Fakultet završi maksimalno odmah u posugru. Kako kaže jedan od Japanaca, kaže, poslao ga car, ekspedicija bila da dođu da studira u Njemačku. Kad su izmišljali motore tada još. Tek se motori izmislili, automobil ovo ono. I kad je završio studije, kaže, ovaj, njegov mentor koji je bio, kaže, da nastaviš ti, vidiš, da kaže, ne, ja sam, kaže, odlučio da hoću da konstruišem motor, hoću da ga napravim, motor da konstruišem, da vratim se u svoju zemlju sa motorom, moj narod nema motora. Pa je se predao na to. Pa da vidite kako je opisivao, kakvi je sve grešaka radio, kako je trošio pare da kupi motor, pa ga razmontira u svojoj sobi na tiptike, pa ga sastavlja, pa pogriješi. Ali ga je napravio. Napravio. Braćo moja draga, jedan od najvećih pedijatara u Kairu, najbolji pedijatar, je bio čovjek sa bradom koja je duplo duža od moje. Privatnu ordinaciju ima svoju. Znanje, kako kaže jedan brat,
koji ima svoju firmu i radi samo sa strancima, kaže, bola, njega ne zanima imaš li ti bradu ili nemaš. Njega zanima imaš li ti znanje koje možeš ponuditi, tako isto i tamo. Braćo moje, to su stvari koje su i za nas. Ali ne može postati najstručniji po tom pitanju dok god ne bude učio. Kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, innamal ilmu bit-ta'allum. Kaže, zaista se znanje postiže samo sa učenjem. Va innama al-hilmu bi tahallum. Ovaj hadis ima puno govora oko sebe. Šejh Albani ga ocjenio sa hasanom. Ali ovaj prvi dio je potpuno vjerodostojan. Ovaj drugi dio, innama al-hilmu bi tahallum. Šta je hilm? Ko zna od vas? Blagost. Ne možeš, kaže, postići blagost kod sebe osim sa vježbanjem da postaneš blag čovjek. I evo opet ulazi ono drugo što smo govorili, kako se može sa vježbanjem postići lijepa osobina po pitanju ahlaka određena. Ako uzmemo da je vjerodostojan, šejh Albani ga ocjenjuje sa hasanom. Iako ima govora oko njega, puno. Zato ga ja ne uzmem kao dokaz. Ali prvi dio je potpuno vjerodostojan kako je došlo kod ostalih. Innama al-ilmu bit-ta'allum. Zaista se znanje postiže sa izučavanjem određene nauke. Nisam, zato kažem, nisam vidio učenijih ljudi. Ja sam znao, braćo moja draga, vallahi, otišao sam u jednu školu da upišem svoju djecu. Islamska škola. Islamska škola. Direktor, islamska znači škola. Privatna islamska škola. Otišao ja tamo. Kažu oni meni, između ostaloga, kaže, možemo ti, kaže, primiti jedno dijete. A što ne može dvoje? Ne može više, nema mjesta. Je li moguće da nije mjesto? Kaže, jest moguće. Pa kako? Kaže čovjek meni, direktor, kaže, zato što, kaže, svi, od vlade pa do vojnih lica, kaže, djecu šalju nama u ovu školu. Svi, kaže, od vladnih ličnosti, koji god zaposlen u vlasti, u vladi i vojne ličnosti, kaže, djecu, kaže, u ovu školu nama šalju i upisuju. Zbog čega? Zato, kaže, što imaju potpuno povjerenice, kaže, u ovoj školi njihova djeca obrazovati lijepo i, kaže, kulturi i moralu, kaže, sačuvati i naučiti. Oni su to generacijama, to, tada su, znate koja je to škola bila? Sad ću vam reći. Nju su držali muslimanska braća. I hvala muslimin. Nju su držali muslimanska braća. Nije prošlo, evo vidite, nije prošlo desetak, 15 godina. 15 godina ta ista škola je zatvorena. Ne zbog toga što su postali najgori i najlošiji po pitanju obrazovanja, izučavanja ili moralu, čuvanja. Ne, zato što je to tako politika uradila. Ali se trebalo povjerenje ljudi postignuti da se može, znači, dijete upisati u takvu školu od najznačajnije ličnosti koji su u Egiptu bili. Znači, on kaže šta? Da je neznanje, između ostalog, kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao neznanje, kaže, kao bolest. Da li neko od vas zna šta je dokaz ovome, gdje je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao? U kojem hadisu? Kako? Neznanje čovjek najveći na prekratu. Kako? Kada su oni savjetovali čovjeka da se okupa... Aj, jasent. Pa je čovjek šta uradio i umro. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ubili su, kaže, Allah ih ubio, kaže. Šta je rekao za tim? Nisu znali zašto nisu pitali. Fa innema šifa'u al-iyyi su'alu. Jer je, kaže, zaista lijek neznanja pitanje. Lijek, kaže, neznanja pitanje. Zato je ovdje rekao وَجَعْلَ دَوَاءَهُ سُعَلَ الْعُلَمَا. Pa je, kaže, rekao Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, učinio, kaže, lijek za neznanje da pitaš učenog čovjeka. Jer čovjek dok god ne pita učenog čovjeka, zna da uradi, bela je ogroman. Pita ga, pok, u sekundi odneseno. Zato je nazvao poslanik sallallahu alejhi ve selleme neznanje bolešću.
I zato musliman ne smije sebi dozvoliti da bude neznalica u matematici, u fizici. Nemoj. A pogotovo vjeri. Ali ovim prirodnim naukama i ostalim naukama. I ne smije sebi dozvoliti da ne školuje svoje djece. Ne smije sebi dozvoliti. I ne može mi niko, braćo, reći, ne može da nauči. To mi ne može niko reći. Ja znam nevjernike koji su primili islam, pa za 6 mjeseci postali hafizi Kur'ana. Jučer bio nevjernik, danas postao musliman, za 6 mjeseci zapamtio čitavu Allahovu knjigu. Jučer bio neznalica, nije znao ništa, neprimjetna osoba u društvu bio. Pa za 6 mjeseci postao od onih koji je klanjao Arapima u najvećim džamijama. Jest Allah, jest. A ja iza njega klanju. Naprotiv, učeni od mene mnogo, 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 mnogo. Preko me sam ja učio, stajaju sa mnom u saf i klanjaju iza njega. Jedan od šehova, doktor Mohamed Ređeb, njegov učitelj, gdje sam ja učio, stane u safu do mene, klanja za ovim momkom. Juče je bio neprimjetna osoba u Njemačku, nije imao ništa. Ali ne možeš postati osim s učenjem. Ne možeš. Koliko je od nas, onih koji su recimo u zadnjih mjesec dana pročitali 30 stranica knjige neke, 30 stranica. A ja sam tako mi Allaha, braćo, učio pred ljudima. Evo sad ću vam reći. Kaže on meni, kaže, hajde, kaže, krenemo. Knjigu radimo. Kaže, hajde, kaže, kreni. Šta da rekao da krenem? Kaže, čitaj. Šta rekao da čitam? Čitaj, kaže, knjigu. Pa ja rekao, ja mislim da ti čitaš, a da ja rekao, prati. Ne, nekaj, ti čitaj, ja s tebe ispravljam. Ja konta sad će onda uzme knjigu i da ja sad čitam. Jer ne znate gramatiku, tu kad sam, ne znate kad je sad malo. Ja sad čitam. Ja konta sad će on uzeti svoj primjer knjige da on mene sad ispravlja. Allahom se kunem, on iz svoga, znači memorije svoje, mene ispravlja gdje ja pogriješim čitajući knjigu. I onda mi on pojašnjava značenje onoga što sam pročitao. Nije Kur'an, nije hadis, braćo. Knjiga koja govori, to je akidetsko jedno djelo, knjiga o akidi koja govori. Ali su pamtili knjige. I pamte knjige. Kaže Allah Đelešanu, opisujući Allahu poslanika, sallallahu alaihi wasallam, وَلَوْ كُنْتَ فَظًا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْ فَضُّ مِنْ حَوْلِكَ. Da si ti kojim slučajem Muhammede bio pokvarenog jezika, ako se ovako može prevesti, da iz tvojih usta izlaze ružne riječi, nekulturni izrazi i da je tvoje srce okrutno tvrdo, len faddu min hawlik, oni bi se od tebe svi razbježali. Ko? Ashabi. Nema, braćo moja, teže kada od čovjeka ljudi bježe ili ga izbjegavaju. Da li zbog jezika, da li zbog opet itavog srca, odnosno razuma. Srce okrutno, srce okorjelo. Srce koje nema rahmeta i milosti prema bratu muslimanu. Kaže Enes ibn Malik, to ćemo govoriti kasnije, nisam, kaže, nikog vidio više da se smiješi od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ibtisam. Šta je dahik? Šta je ibtisama, šta je dahik? Jeste. Glasni smijeh je, braćo moje draga, svojstvo koje ne dolikuje. Glasno smijanje. Glasno smijanje. Ali osmiješiti se je jedna stvar. Nije, kaže, niko bio, kaže Enes ibn Malik, niko više se nije smiješio, nasmiješi se od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato došlo u hadisu. Ibtisamuka li vejhi akhika sadaqa. Da se, kaže, nasmiješ svome bratu muslimanu, jeste kao da si podijelio sadaku. Sadaku dao. A koliko sada namrštenih lica, smrtnutih lica, neprijateljskih lica, a ono što je u srcima još je još teže i gore. Zato, ko znaš ova druženja, inša Allah, pokušat ćemo da popravimo one slabosti koje se nalaze kod nas. Kulu kavli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Allahu